Hvala Patricija. Dobar dan, lijep pozdrav svima. Hvala vam na odazivu, hvala organizatorima na pozivu. Nekako u dogovoru sa organizatorima o čemu bih ja danas mogao pričati. Usuglasili smo se da bi to najbolje možda bilo dati nekakav opći, tako kažem, širi okvir, odnosno nekakav globalni dijelom i evropski presjek oko toga što bi u stvari bila sigurna mobilnost, šire postavljeno i mobilnost i migracije, koji su neki njeni principi i izazovi. Vi ćete naravno u svim sljedećim zapravo izlaganjima čuti puno više, dakle, konkretnijih stvari, da tako kažem, koji se tiču i područja, dakle, i zapošljavanja, socijalne skrbi, zdravstvene zaštite, možda i slično, koje će vam možda rasvijetliti, dakle, one činjenice koje možda ovoga ne znate ili nedovoljno znate upravo o pitanjima, primjerice, posebice radnih migracija u području Evropske unije. Dakle, prije svega, kada bismo gledali, mi koji se bavimo područjem migracija, u području, dakle, istraživanja sociologije migracije, odnosno migracijskih studija, izbjegličkih studija, kao što ja i mnoge moje kolege na Institutu za migracije narodnosti se i bavimo tim istraživanjem, mobilnost kao koncept je, ajmo reći, jedan koncept možda novijeg datuma nego samo shvaćanje migracija. Migracije su, barem po onoj nekoj školskoj definiciji, jel, uvijek nekakva vrst prostornog seljenja određene individue ili određene grupe iz jednog, dakle, prostora u drugi sa nekakvom tendencijom, da tako kažem, trajnijeg nastanjivanja, odnosno trajnijeg preseljenja. Obično se čak i u nekim zakonskim ovoga procedurama shvaća da bi to bilo nekakvo preseljenje koje je svakako na razdoblje duže od godinu dana, uz tendenciju, dakle, da postane stalnim preseljenjem. Dok bi mobilnost sa druge strane zapravo bila ona drugačija vrst prostornog kretanja koja u principu podrazumijeva to da vi možete biti i privremeno mobilni, ta vaša mobilnost može trajati čak samo par sati dok komutirate, odnosno prelazite, dakle, čak i granice vlastite države i odlazite raditi u drugu državu, kao što recimo iz primjera moje rodne Županje neki od naših građana odlaze raditi preko u Bosnu i Hercegovinu, odnosno u Orašje. Do nekakvih možda malo polutrajnijih vidova migriranja, bilo da se radi o sezonskim migracijama, kada zapravo odlazite samo određenih par mjeseci nekamo i slično, pa do onih svih cirkularnih migracija, kada naprosto selite iz jedne države u drugu i možda završavate svoj migracijski ciklus, da tako kažem, natrag povratkom u vaše područje porijekla, dakle, u vaš, primjerice, rodni grad. Danas, kada svjedočimo brojnim, isto tako, izbjegličkim tokovima i brojnim drugim, zapravo, kretanjima, od kojih mnoga zaista jesu neregularna. Mi ih zakonodavno, odnosno članovi, dakle, prvenstveno Ministarstva unutarnjih poslova, ih nazivaju nezakonitim migracijama. Čak postoji nekako ta tendencija da se i u medijima prikazuje kao da su migracije nešto nužno negativno konotirano, pa naprosto vrlo često spadaju u nekakvu rubriku crne kronike ili se o njima uglavnom raspravlja u nekakvim sigurnosnim terminima, prije nego da ih se shvaća kao određenu vrst i ekonomskog, i kulturnog, i demografskog potencijala za područja useljavanja. Naravno da osim geografske prostorne mobilnosti možemo govoriti i o društvenoj, odnosno socijalnoj mobilnosti, kao, da tako kažem, mogućnostima napredovanja po toj društvenoj ljestvici, odnosno društvenoj piramidi. Treba biti kritičan malo isto spram ovog koncepta mobilnosti, pa reći da, recimo, jedan od najvažnijih teoretičara mobilnosti, John Urey, govori da mobilnost nekih, odnosno određenih skupina stanovništva, dijelom počiva i nemobilnosti nekih drugih skupina stanovništva. Mi znamo, danas je naravno ovoga u tjednu Europe, kada raspravljamo prvenstveno o tome kako državljani, odnosno građani Europske unije, su, da tako kažem, iskuse mobilnosti, pozvani su na mobilnost. Sa druge strane, dakle, postoje čitave populacije koje dolaze prvenstveno izvan evropskih teritorija, kojima je takva ista vrst mobilnosti, odnosno dolaska u Evropsku uniju, bitno sužena ili ograničena. Prvenstveno kroz restrikcije koje same države useljavanja mogu nametnuti,
kroz vizni režim, neke druge zahtjeve, recimo predintegracijske testove i slično. I stoga je ova zapravo izjava Johna Urija u velikoj mjeri točna, jer zaista da kod same mobilnosti se dakle zrcali, da tako kažem, nejednakost, također zapravo mogućnosti uopće prostornog kretanja. Tu su neki podaci, ja ih neću sve prolaziti, oni su uglavnom podaci Ujedinjenih naroda, ovog odjela za ekonomska i socijalna pitanja, i isto tako Međunarodne organizacije za migracije, čiju ćemo isto predstavnicu čuti u narednom predavanju, koji govore o tome da se u stvari jasno pokazuju da se broj, dakle, ljudi koji su međunarodni migranti u svijetu dosta progresivno povećava, da tako kažem. Znači, usporedbi sa 173 milijuna međunarodnih migranata u 2000. prošle godine, znači 15 godina kasnije, već govorimo o 244 milijuna. Kada tome pribrojimo brojku od 740, možda i više sad već, unutarnjih migranata, mi zapravo govorimo da negdje u svijetu oko milijarde stanovnika, ajmo tako reći, mobilno, odnosno, znači, prostorno se kreću. Tih milijardu, dakle, od ovih 7,3 milijardi koliko nas je u ovom trenutku na svijetu je, znači, otprilike jedna sedmina, to je nekih oko 15%. Zašto to često naglašavam? Zato što to zapravo vrlo često u principu dekonstruira ovaj mit oko toga da sad i sama Evropska unija, Europa, odjednom biva preplavljena, da tako kažem, mada ne volim koristiti tu riječ, ali medije često koriste, imigracijskim valovima ili tsunamijem imigracije ili slično. Jel? To su vrlo snažne riječi koje u stvari onda nužno boje, da tako kažem, i stav javnosti spram samih migracija, a zapravo je realitet, odnosno činjenice pokazuju drugačije, da ipak velika većina, 85% svjetskog stanovništva, nije mobilno, nego je zapravo, da tako kažem, ostaje živjeti u područjima svog porijekla, odnosno sesilni su, dok tek ovih, kažem, 15% su zapravo oni koje možemo smatrati stvarno migrantima, bilo onim unutarnjim migrantima, bilo onim vanjskim. Primjerice, jedna Kina sama je zemlja sa možda najvećom unutarnjom migracijom na svijetu, jel? Gdje se selite iz pojedinih gradova, općina, regija i slično. Pa znate možda to iz dokumentarnih filmova kada se događa nekakvi veliki praznici, tipa Kineska Nova godina, kada onda puno osoba ostaje zaglavljeno, tako kažemo, sredstvima javnog prometa, čisto da bi stigli do svojih obitelji, do svojih kuća slaviti te praznike. Ono što je isto zanimljivo, da ono čemu danas svjedočimo u odnosu primjerice prije 100 godina, je to da danas možemo već pričati o dakle, feminizaciji migracija. Da se, dakle, brojka migrantica u svijetu čak i u jednom trenutku bila veća nego brojka muških migranata, ali da se lagano približava negdje tom omjeru. Jel? Isto tako, 72% svih međunarodnih migranata su zapravo u jednoj, da tako kažem, radno sposobnoj i demografski reproduktivnoj dobi od 20. do 64 godine, usporedbi sa nešto manje, dakle, osoba u toj istoj dobi u ukupnoj populaciji, i da trećina osoba, zapravo migranata, dolazi iz takozvanih zemalja u razvoju. Znači, zemalja koje ne smatramo zemljama, uvjetno rečeno, razvijene zapadnog kruga. Tu su još neki podaci, možemo ih i preskočiti, samo je možda bitno reći da primjerice u Europi od svih kontinenata živi najveći broj međunarodnih migranata, ali tek za 1 milion manje, odnosno 75 miliona njih živi u Aziji, usporedbi sa ovim drugim teritorijima koje vidite, i da primjerice pojedinačno gledano Sjedinjene Američke Države zapravo ugošćuju, odnosno njima živi najveća brojka svjetskih migranata, s tim da ova brojka nekako u sebi uključuje procjenu od 11 milijuna onih koji u SAD-u borave neregularno, odnosno iz perspektive državnih institucija bismo rekli nezakonito. I ono što isto tako zamijećeno zadnjih godina, da u principu najveći broj, da odnosno da raste najviše, najbrže raste broj onih međunarodnih migranata koji dolaze iz azijskog kontinenta. Dakle, to je definitivno, znači u ovom trenutku 43% svih međunarodnih migranata, a brojka se već penje prema omjeru od polovice ukupnog broja svih svjetskih migranata. No, ono što je nama zanimljivo za ovo današnje naše događanje i sa čime smo počeli na otvorenju je zapravo ovo pitanje unutarnje, odnosno intra-EU migracije, odnosno mobilnosti.
To je jedan fenomen kojemu mi itekako danas svjedočimo i siguran sam da mnogi od vas imaju zapravo i primjere iz vlastite obitelji, iz nekog šireg kruga prijatelja ili neke šire rodbine osoba koje su možda razmišljale ili su već poduzele korake za migraciju ili su već i odselile iz Hrvatske. Bilo na kraći ili duži vremenski rok, bilo sa idejom da će to biti nešto samo privremeno ili da će biti trajno. I da vrlo vjerojatno ti uzroci zaista uključuju prvenstveno razloge ekonomske prirode, mogućnosti traženja zaposlenja ukoliko u Hrvatskoj nisu uspjeli ostvariti ili čak gledanje za prilike za bolje radne uvjete. Jel? Naravno da i su tu mnogi drugi faktori. Mi ono čemu danas svjedočimo jesu vrlo velike i opsežne migracije koje su prvenstveno potaknute političkim razlozima. Među ostalima mogu biti potaknuti isto tako i demografskim razlozima ukoliko je neko područje, malo područje, neka lokacija na zemlji zapravo prenapučena i pogotovo ukoliko je sve više i čemu ćemo svjedočiti u budućnosti sve opsežnije, migracije koje su potaknute promjenama u okolišu, odnosno klimatskim promjenama. Svi ti razlozi zapravo se međusobno ispretliču i oni stvaraju, da tako kažem, vrlo kompleksnu sliku oko toga zašto ljudi su prisiljeni, prinuđeni, a čak i dobrovoljno odlaze iz država, odnosno područja svoga porijekla. I kao što smo isto čuli u uvodnoj riječi, u otvorenju, zapravo taj mješoviti migracijski tok sve više uključuje sa jedne strane i one koji su prinuđeni odlaziti, koji su prisiljeni, koji se možda donekle i dobrovoljno odlučuju, kao i brojne druge kategorije, osobe bez državljanstva, možda čak i žrtve trgovine ljudima, o čemu ćete isto imati prilike kasnije čuti u popodnevnom dijelu. Na razini Europske unije mi zapravo govorimo od nekih 14 do 15 milijuna unutarnjih migranata. Dakle, to su takozvani državljani drugih zemalja, odnosno državljani država članica Europske unije koji su se preselili u neku drugu članicu Europske unije. Svima su vam vrlo vjerojatno poznati primjeri, dakle, Poljaka koji su u brojci preko 2 milijuna otišli i u Veliku Britaniju i Irsku, primjerice Rumunija i Bugara koji su mahom odabirali južno-mediteranske zemlje, primjerice Portugal, Španjolsku i Italiju, a bome u zadnje vrijeme i svjedočimo odlasku hrvatskih građana, prvenstveno recimo u Njemačku i Irsku u području Europske unije ili možda čak nekakve prekokontinentalne migracije, primjerice u Kanadu i slično. Podaci isto tako, dakle, nedvosmisleno ukazuju da se radi uglavnom o populaciji koja je u ono zreloj i fertilnoj radnoj dobi od 15 do 64 godine i da što se tiče barem visoko kvalificirane radne snage koja odlazi, njihova je razina zaposlenosti nešto viša nego kod domicilne populacije. Međutim, općenito gledano, kada gledate dakle u strukturi imigrantske populacije, oni su populacija koja je zapravo više izložena razinama nezaposlenosti i isto tako više izloženama razinama takozvanog brain waste, kako bi se to prevelo. Brain draina kao odljev mozga, ali brain waste kao gubitak zapravo mozgova. Odnosno, ako kao visoko kvalificirana radna snaga u zemlji useljavanja zapravo ne možete pronaći posao koji je u vašoj struci, onda u principu se zadovoljavate, tako kažem, odnosno pristajete i na nekakve niže plaćene, niže kvalificirane poslove. I to su istraživanja nedvosmisleno pokazala. Ono što je svakako zanimljivo, bez obzira što mi imamo na razini Europske unije 14-15 milijuna unutarnjih migranata, na tu brojku dolazi još 20 milijuna takozvanih državljana trećih zemalja koji su uselili u Europu. Međutim, unatoč gospodarskoj krizi, zaista u nekim sektorima procjena je da danas postoji barem još potreba za 2 milijuna slobodnih radnih mjesta koje ostaju neupražnjenima. Jel? Pa ćemo vidjeti na koji će se način zapravo Europska unija, da tako kažem, osmisliti modele i othrvati tim upravo važnim ekonomskim i društvenim prvenstveno izazovima, definitivno i demografskim. Jasno je da europska društva zapravo ubrzano stare i da svaki novi dolazak useljenika je zapravo u određenom smislu, da tako kažem, ne samo nova radna snaga, nego isto tako nova svježa krv koja zapravo može u određenom smislu doprinijeti demografskoj obnovi europskih društava. Ovdje su vam prikazani u stvari kako to izgleda ukoliko podaci su duše malo stari iz 2010. ali koliko u milijunima je prisutno, znači, ovoga državljana, dakle EU migranata, odnosno oni koji su se
u područje, dakle, države članice EU, doseli iz neke druge članice EU, sa definitivno negdje skoro pa 4 miliona, zapravo najvećim udjelom u Njemačkoj, potom tu su i Španjolska, Francuska, Velika Britanija, primjerice. No, kada gledate zapravo po omjernom udjelu broja imigranata iz EU, znači intra-EU mobilnosti, onda definitivno je na prvom mjestu Luksemburg. Znači, u Luksemburgu živi, pa ja mislim, već blizu 80% od ukupnog broja migranata, dakle, migranata koji dolazi iz druge države članice Europske unije. Potom su tu Češka, Slovačka, Irska i Mađarska. Možda je malo jasnije na ovom zapravo prikazu, na ovoj karti. To je, dakle, intra-EU mobilnost, koja je, znači, pokazuje primjerice iz koje države članice, odnosno u kojoj državi članici, dakle, boravi koliko drugih državljana i državljanki članica Europske unije, s tim da vas ne zbuni. Naravno da ova brojka od 100% i 98% ne znači da ih je toliko, nego zapravo je to zapravo se radi o promilima. Znači, ukoliko na primjerice za Latviju piše 98%, radi se zapravo od 98 promila, zapravo se radi o 9,8%. Jel? Vidimo da u stvari određene države članice zapravo su iskusile, da tako kažem, veću razinu emigracije, kao što je to primjerice Rumunjska, Litva, Latvija, i kako se približavamo više ovom svjetlijem kraju spektra, to je u stvari razina iseljavanja manja. E sad nešto malo više o tome što je sigurna mobilnost, zapravo jer je to, da tako kažem, nekako i nazivnik, odnosno objedinjavajuća tema čitavog današnjeg dana i susreta. Međunarodna organizacija za migracije ne koristi sam taj pojam sigurne mobilnosti, ali koristi pojam well-managed migration, dobro upravljane migracije, koja u stvari ima za cilj omogućiti urednu, sigurnu, regularnu i odgovornu migraciju i mobilnost ljudi kroz provedbu planiranih i dobro upravljanih migracijskih politika. Mislim da je ovdje dosta bitno i naglasak na ovom dobrom upravljanju migracijskim politikama. Možda vam je poznato, možda ne, da Hrvatska je do sad donijela bila dva strateška dokumenta koji su se zvali Migracijska politika Republike Hrvatske. Jedna je bila za razdoblje 2007-2008, ova zadnja je bila za razdoblje 2013. i 2015. To su trebali i jesu bili dosta važni strateški dokumenti kojima su se uređivala brojna pitanja koja se tiču boravka i rada stranaca u Republici Hrvatskoj, poput pitanja, dakle, njihova statusa, pitanja viznog režima, pitanja političke participacije i državljanstva, pitanja integracijskih politika i mjera, do onih nekih više sigurnosnih dimenzija, kontrole i nadzora granica, pitanja nezakonitih migracija i slično. Jel? Ono čemu danas svjedočimo je, nažalost, da malo mi se čini ovim političkim kadrovskim križaljkama, da još nismo našli dovoljno vremena i volje da zapravo donesemo još jednu sustavniju migracijsku politiku za naredno razdoblje, odnosno za razdoblje 2016. do 2018. jer smatram da je to dosta bitan strateški dokument koji u stvari nama može poslužiti, da tako kažem, za, uvjetno rečeno, planiranje nekakvih mogućih budućih željenih migracija. Željenih migracija u smislu da shvatimo naprosto kao država i društvo, da s obzirom na sve ekonomske i demografske pokazatelje, zaista će nam biti teško održati i ovu razinu zapravo mirovinskog sustava i razinu nekakve ekonomske stabilnosti, ukoliko ipak ne postanemo malo otvoreniji spram ciljanih i željenih politika useljavanja, koje će naravno biti poticane od strane države. I poticat će prvenstveno useljavanje u Hrvatsku, da tako kažem, tražene, odnosno nedostajuće radne snage u određenim sektorima. S tim da tu treba biti oprezan, da istovremeno ne zatvorimo zaista svoja vrata za onu vrst, uvjetno rečeno, ljudi koji u Europu i Hrvatsku dolaze iz vrlo bazičnih humanitarnih razloga, tražeći priliku za siguran i za bolji život.
da ne skliznemo u tu zamku u stvari migracijskog inženjeringa, da ga tako nazovem. Jel? Međutim, i brojni naši domaći demografi, prvenstveno profesor Anđelko Akrap, naglašava da zapravo u narednom periodu je vrlo važno da Hrvatska igra, da tako kažem, na dvije politike. Jedna je demografska, druga je migracijska. I da je potrebno otprilike imati i vrlo visoku razinu prirodnog priraštaja i srednju ili visoku razinu useljavanja ili obratno. Jel? Visoku razinu useljavanja i nekakvu veću, ali ipak srednju stopu prirodnog priraštaja da bismo naprosto broj stanovnika, da tako kažem, učinili, barem u nekom srednjoročnom razdoblju, ovakvim kakav je sada. Znači, to ne znači ni da ćemo u tom smislu imati više stanovnika, ali naprosto nećemo pasti ispod ove brojke od 4 milijuna stanovnika u Republici Hrvatskoj. Stoga, bez obzira što možda u javnom prostoru i čak i u medijima među političarima i nije toliko prisutna ova tema, smatram da je izrazito bitna i smatram da sama država i svi stručnjaci koji se bave time moraju puno više uložiti vremena i truda općenito u otvaranju nekakvog javnog dijaloga i stručnog dijaloga na ovu temu i u definiranju nekakvih budućih politika. Ono što je isto tako zanimljivo da je jedna od četiri temeljne slobode na kojima se temelji, dakle, ova unutarnja evropsko-unijska mobilnost je sloboda protoka roba, usluga, kapitala i ljudi. Ovo je naravno kritizirano od strane brojnih teoretičara s obzirom na to da mi možemo govoriti o slobodi protoka roba, usluga i kapitala, ali ovo ljudi opet nastavlja nekakvu poziciju pomalo licemjernu da opet nije svima ljudima jednako zagarantirano pravo dolaska na područje Europske unije. Naravno, referiram se u krajnjem slučaju i na ove zadnje izbjegličke tokove koji su ipak jednostranom odlukom, odnosno dogovorom između Europske unije i Turske, ovoga im je to pravo onemogućeno. I samim time jasno je da onda Europska unija temelji zapravo svoju politike mobilnosti na četiri principa. Jedno se tiče organiziranja olakšavanja zakonitih migracija i mobilnosti. Drugo, na sprječavanje i smanjenje neregularnih imigracija i trgovine ljudima. U ovo se ulažu znatna sredstva, puno više nego recimo u sredstva, odnosno politike i mjere integracije useljenika u europska društva, promicane međunarodne zaštite i povećanje vanjske dimenzije azila, te veći utjecaj migracije i mobilnosti na razvoj u područjima porijekla. Ono što je bitno shvatiti da će se ovo unutarnja EU mobilnost nastaviti rasti i da iz tog razloga potrebno, dakle, optimizirati sigurnost i dobrobit koju mi možemo imati od strane dolaska samih useljenika, a istovremeno nastojati minimizirati rizik, prvenstveno rizik koji se tiče stradanja, odnosno prvenstveno utjecati na pokušaj spašavanja ljudskih života i pokušaj zapravo dobrobiti samih migranata. Znači da ne padnu u zonu sive ekonomije, da su plaćeni za svoj rad, da nisu eksploatirani od strane poslodavaca i slično, i posebice suzbijati, dakle, mjere trgovine ljudima. I ovo krijumčarenje tu bismo mogli debatirati, jer su ljudi često gurnuti u to da moraju plaćati usluge krijumčarima da bi uopće uspjeli doći do teritorija Europske unije. Ono što je glavna pak prepreka i koji su glavni izazovi u ovim pitanjima unutarnje mobilnosti tiču se prvenstveno ove ekonomske sfere, jel? Odnosno modela prenosivosti ili neprenosivosti mirovina, te razlika u modelima socijalnog osiguranja useljenika koji su možda svoj radni vijek ostvarili u nekim drugim državama, pa su se onda vratili u državu svog porijekla ili su odselili u neku drugu. Čuli smo i u samoj uvodnoj riječi da je isto tako vrlo bitno raditi na sveobuhvatnoj informativnoj kampanji, da tako kažem, oko pitanja mobilnosti svih građana, o njihovim pravima i obvezama koje bi po poduzimanju tog migracijskog koraka mogli i trebali imati u drugim državama članicama, te ujednačavanju regulacije između država članica u smislu socijalnih i ekonomskih prava useljenika. Sigurna mobilnost je znači slična zakonito regularnoj mobilnosti jer nastoji utjecati upravo na smanjenje rizika od eksploatacijskih praksi, prvenstveno na tržištu rada i povećanju opće dobrobiti migranata. Možemo kasnije možda u diskusiji samo spomenuti, dakle ja sam ovdje izlistao četiri, da tako kažem, elementa, odnosno principa sigurne mobilnosti koje uključuju regularizaciju, odnosno legalizaciju statusa migranata, rad na informiranju i osvješćivanju oko pitanja sigurnosti migracijskog procesa, stvaranje i jačanje povjerenja. Čućemo danas više o tome, naročito kroz različite informacijske kampanje, društvene mreže,
licencirane firme za zapošljavanje i slično. I da je posebice važno, kroz institucionalnu podršku u cijelom migracijskom procesu uz različite komunikacijske kanale podrške, kao što je, na primjer, pružanje pravne pomoći ili, recimo, posebne telefonske linije za informiranje samih imigranata. Postoji različite predmigracijski orijentacijski programi koji se, naravno, poduzimaju u državi vašeg porijekla prije nego što poduzmete u stvari ovaj migracijski korak, nego što se odlučite, dakle, naseljenje, a koji opet uključuje različite vladine, nevladine, međunarodne migrantske asocijacije, privatni sektor, agencije za zapošljavanje i medije. Ja se ispričavam, malo sam odužio pa moram ubrzati. I ovo su neki od glavnih izazova u području sigurne mobilnosti. Pitanje je uopće, dakle, viznog režima, papira koji su vam potrebni, da li ih shvaćamo kao komoditet ili mogu postati sredstvom nekakve manipulacije. Da li kampanje za sigurnu mobilnost zapravo mogu i smiju zamijeniti uopće institucionalnu podršku od strane ministarstava i države. Osiguranje sigurnosti na tržištu rada. Dakle, da sigurna mobilnost ne smije postati novo sredstvo društvene kontrole i mjera migracijske politike u kojem bi se kažnjavalo same migrante, odnosno samu mobilnu populaciju, da se ne smije, kao što sam već naglasio, zanemariti i zaboraviti ovaj humanitarni aspekt i da ono što je najbitnije za nas danas i što nas svakako nam slijedi u idućem razdoblju, vi znate, mogli ste čitati o ovoj priči toga kako će Hrvatska u narednom periodu sukladno planu o relokaciji, odnosno premještanju i preseljenju izbjeglica, brojnih izbjeglica, dakle, iz, recimo, primjerice Turske ili iz Grčke i Italije, morati poraditi puno više na tom okviru omogućavanja integracije i uključivanja tih osoba u društvo. Vrlo vjerojatno kroz 2-3 mjeseca ćemo se već susresti sa primanjem prvih 50 osoba i bitno je, znači, u kojoj mjeri ćemo uspjeti im uopće omogućiti, odnosno barem u tom nekakvom prvotnom prihvatu, dakle, same mjere smještaja, potom, naravno, učenja jezika, obrazovanja za djecu, njihovog daljnjeg zapošljavanja, jer u svakom slučaju da trebamo razmišljati o tome kako, na koji način da iskoristimo njihov ekonomski, kulturni i svaki drugi kapital, a ne da nam se dogodi da ti ljudi naprosto ispadnu iz sustava na margine i da postaju socijalni slučajevi koji će ne pridonositi društvu, nego naprosto državu samo koštati u određenom smislu. Ako vas zanima više oko nekih pozitivnih primjera, dobrih praksi koji se tiču zaštite migrantskih radnika, tu je link, možete mi se javiti, poslije mogu vam poslati isto tako taj dokument putem e-maila. I samo evo za kraj bi samo još htio reći nešto, da naš institut, ako vas više zanima ova tema, je proveo dva istraživanja gdje, u stvari, jedno istraživanje i uređujemo jednu stranicu. Istraživanje pokazuje da Hrvatska, što se tiče mobilnosti na tržištu rada, je negdje otprilike na sredini, znači, politike naše, hrvatske nacionalne politike oko slobode mobilnosti su negdje na pola, dakle, one su, da tako kažem, ni povoljne, ni nepovoljne. I primjerice, nešto su povoljnije u smislu, dakle, osiguranja stalnog boravka. 65 od 100 bodova. Na ovoj stranici, European Website Integration, to je stranica koju uređujemo od strane instituta, možete zaista pronaći puno, puno vrijednih informacija koje se tiču pitanja Europske unije i integracije, integracijskih praksi, možda nekakvih informacija o sponzorima, analiza koje se tiču, dakle, ovoga, svih tih područja. Ovako izgleda primjerice za Hrvatsku i kad kliknete, onda vam se otprilike iz lista, znači, podaci o svim ministarstvima koja su nadležnima, o programima koji se provode, akcijskim planovima, politikama i slično. Pa evo, mislim, ako bude više interesa, pozivam vas da pogledate, dakle, stranica European Website on Integration, skraćeno EWSI, EFSI. A možete me pitati kasnije o diskusiji.